Naše su aktivnosti od 95. pa do danas, znači svi problemi nisu riješeni, a boga mi kako koja godina ide, znači sve komplikovanije, sve je teži. Ja hoću prvo da kažem da zaista evo već priprima se i 11. juli, znači komemoracija, ta naša dženaza su znači svaki 11. Neki dan smo imali treći organizacioni odbor, već je sve skoro spremno. Nešto, jedan broj ima identifikovani, ali ima dosta koji su identifikovani, ali porodice još uvijek nisu potvrdile ukop. Ne mogu porodice da potvrdi zbog nekompletnosti tijela. Pa evo ja opet istu tu poruku danas i molim i govorim, uvijek smo u tome svemu. Hoću da kažem, uvijek se porodica pita pod broj, to je glavno što porodica odluči, kada dobije onu, nažalost, konačnu identifikaciju da je njihov mrtav, znači da ne možemo nikad očekivati da imamo kompletno tijelo. Svakom od nas, i ja sam muga brata, moja majka nije dočekala da ukopa svog jednog jedinog sina moga brata, ali je prihvatili smo da ukopamo koliko toliko je bilo, bila je šaka i njegovi odjevni predmeti, on je i prihvatila sam i ukopala. Ja preporučujem svim porodicama i šaljimo poruku njihovoj topi da se odluči. Ima 150, znači 150 potvrđenih identifikacija imenom i prezimenom i obavještene su porodice koji čekaju na ukop. Ja zaista svaka godina kako odmiče sve je teže i teže, a po meni nemaju potrebi da čekaju da se kompletiraju tijela. Sve je komplikovano naći masovnu grobnicu zbog samog izgleda prirode, to je uraslo, zaraslo, zbog i sami svih ovi situacije, pa da oni se odluče da potvrde tu identifikaciju i da ukopaju. Ukoliko su negdje u inostranstvu, pa ne mogu da dođu, ne mogu da dobiju, i to se razumiju porodice, to radi, ima određenu onaj ko vrši ukop, memorialni centar, jer se to organizuje, to će sve biti, samo da oni potvrde tu identifikaciju. Ja toliko za dana. Hoću da poručim vlastima da zaista evo vidite koji su sve ti, sve to što usporava, što tijela čekaju, zakup se plaća, silni su novci, valja to održavati sve. Zaista poručujem vlastima da jednom shvati taj ozbiljan taj posao, taj problem, zato što smo mi danas upravo zbog i svakog 11. smo zbog tih problema, da jednostavno se ubrzaju te identifikacije i ekshumacije, da oni ubrzaju, zna se lokacije. Evo mi svaki put, evo sad kad nešto se zatalasa, evo predložena ova rezolucija, mi gledamo na televizijama, recimo, RTS televizija, moram da kažem, Srbije televizija, generali, ubice po imenu i prezimenu govori, oni se tim diče što su bili u vojci i govori tačno lokacije na kojoj su komandovali, da su bili pomoćnici Mladiću, Karadžiću, a mi znamo njih trojica samo dobio. Pa zašto su oni govore to javno, da su oni, znači oni su izvršioci genocida, oni su ubice, zašto su oni ne ispitaju gdje su grobnice? Znam da imaju sve arhive i svi podaci. Kako god postoji spisak, 1330 je da ubijeno u nekadašnjem magazinu zemljoradničke zadruge, bratu nas da je ubijeno 1330 po imenu i prezimenom i zna se tačno u kojim su grobnicama pronađen, oni imaju sve spiskove gdje su koga ubili. Pa zato kažem da olakšaju porodicama ove vlasti, SIP-a, tužilaštva, sudstvo na lokalnom nivou, na državnom nivou, na republičkom, evo kako imamo u Republici Srpskoj, recimo, Srbiji sudi se, znači državljani Srbije, njih 8, idemo 14. pratimo suđenje, njih 8 je osuđeno za genocid počinjen u Kravici nad našim najmilim. Znači, zna se tačno i da ubrzaju, da olakšaju porodicama, da porodice pronađu svoje najmilije i oni koji nisu pronašli i oni koji žele da im budu kompletna tijela.